الشيطان الرجيم بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين Zahvala pripada uzvišenom gospodaru koji nas je počastio da u ovim vrelim ljetnim danima mi hlad tražimo prije svega u našim džamijama tako što se njemu pokoravamo i njemu odazivamo. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu koji nas je naučio da koliko god insan na dunjalku živio, najvrednije što može da uradi u tom svom životu jeste da zna za Allaha i da njemu odan bude. Salavat i selam poslanikovoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kao što nas je ulema naučila, kazavši možda nismo imali čast da se družimo i da gledamo Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, ali imamo tu čast da se družimo sa njegovim uzdahom. Jer svaki hadis je u biti rečenca koju je kazao, izrekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i do nas je to došlo i mi se u suštini družimo sa uzdasima našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sa njegovim rečencama, sa njegovim oporukama. Razmišljam o tome koliko je veliki uzor Muhammed alejsalatu vesselam, kakvom nas je ponašanje podučio i kakav nam je pokazao pravi put. Jedini razlog zašto mi imamo neispravne životne tokove, jedini razlog zašto često ne vidimo odgovor na naša pitanja, nije u nedostatku njegovog sunneta, nego u tome što mi nismo dovoljno dobro naučili i razumjeli sunnet poslanika alejsalatu vesselam. Spominje se da je Bernard Shaw, jedan veliki književnik sa zapada, kazao kada bi došao danas Muhammed, dakle on je njega upoznao do te mjeri, čitajući o njemu, njegovim djelima, odnosno njegovim djelima u životu i njegovim savjetima, onome što je podučavao sahabi. Kaže, kada bi danas došao Muhammed, riješio bi sve probleme svjetske dok bi popio šoljicu kahve. I to nas uči da je percepcija ljudi koji su ozbiljni, koji su zdravi, izreli, u smislu razumijevanja stvari. Dakle, ljudi koji su ozbiljni, koji su iskreni i čisti, kad čitaju Muhammedu alejselatu vesselam, samo ga doživljavaju i vide u njemu kao osobu nosioca rješavanja društvenih problema. Uvijek je podučavao i išao u pravcu od problema ka rješenju problema. I zato vas zaista molim, dajte da i mi budemo takvi. Da budemo ljudi koji su uvijek dio rješenja, ne dio problema. Lako je biti dio problema. Ali suština i smisao da se potrudimo i ti i ja da budemo ljudi koji su dio rješenja. A zapamte, biti dio rješenja ne znači uvijek da bude potvom. Bitno je da je Božji hak ispoštovan i da je Božje pravo i da ono što Allah naređuje nije ugroženo. Ali biti dio rješenja ne znači uvijek da bude potvom do kraja. Nego to znači da ne kršeći Božje propise, čuvajući principe svoje vjere, dođeš do onoga što je rješenje u konkretnom nekom problemu. I zato, braćo i sestre, Allah nas je počastio da se družimo sa Rasulullahovim uzdasima, sa njegovim riječima, uvijek kad dolazimo ovako, posebno u ljetnim danima, kad je zaista mnogo, mnogo ljudi na čaršija nas, da kaže mala skupina nas, 100, 200 dođe ovdje, da razmišljamo o Allahu i njegovom Rasulullahu, samo mi kroz glavu prolazi stid prema Allahu što je tebe i mene odabru da od tolikog broja ljudi dođemo njemu na seždu da padnemo. Nije to naša pamet, braćo i sestre, da se razumijemo. Mi jesmo učili, čitali, trudili se, molili gospodara za uputu, to je, ali u konačnici to je Allahova milost prema nama. Kao što kaže jedan velikan, kada ti Allah želi dobro, on stvori neko djelo koje ti uradiš, pomogne ti da ga uradiš i opet ga pripiše tebi. Zamislite malo to. Allah stvorio tebe, on ti dao zdravlje, on ti dao ruke i noge, on ti dao snagu da padneš njemu na seždu i opet tebi pripiše taj namaz, a to nije tvoje. Allah ti dao mogućnost da zaradiš imetak. Dao ti razum, dao ti ruke i noge da privređuješ.
On ti je to dao. Mogu te gospodar stvoriti da nisi takav. Mogu ti dati nešto Allah drugo. Mi znamo da je to tako. Dao ti mogućnost da zaradiš. Dao ti mogućnost da dođeš do nafaki. Dao ti priliku da nekome udjeliš. I kada to sve uradiš, od njega što ti je dao, on to pripiše tebi. I kaže, to je tvoje djelo i tvoja sadaka. A sve od Allaha došlo. I zato, braćo i sestre, najvrednije što mi ne smijemo izgubiti, ne smijemo izgubiti u vremenu u kojem živimo, jeste ovaj osjećaj veze sa Allahom uzvišenim. Nema vrednije stvari koju možeš da dobiješ i nema vrednije stvari, ne daj Bože, koju možeš da izgubiš. Prva zabluda koju Allah u Kur'anu spominje, zabluda ljudi, odmah na prvoj stranici Kur'ana, jeste zabluda mnogi ljudi koji govore mi radimo dobro, a u stvari rade zlo. Mi misle ljudi da rade dobro, a u stvari rade zlo. Ili ako i rade formalno nešto dobro, nije radi Allah, onda opet samo po sebi to nije dobro u konačnici. I zato Allah, i te ljude opisuje Allah, وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ Oni ne osjećaju. Vjerujte, mladići, djevojke, najveći strah koji imam za sebe i za vas i za našu zajednicu, jeste da postanemo ljudi koji su potpali pod ovaj ajet, وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ A oni ne osjećaju. Uzimaju tuđi hak, ne osjećaju. Griješe prema Allahu, ne osjećaju. Nepravedni prema bračnom drugu, ne osjećaju. Zanemarili ljudi oko sebe, ne osjećaju to. Misle da rade dobra djela, u stvari haos pravi oko sebe. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ Čuvajmo tu vezu sa Allahom Dželešanu. Allah nas je počastio da učimo o njemu, da slušamo o njemu, jačajmo tu vezu. Ništa vrednije na dunjalku insan nema. U jednom ajetu Allah kaže Inna Allahe štera minel mu'minine enfusehum wa emualehum bi enne lehumul džennet. Allah je kupio od vjernika dvije stvari u zamjenu za džennet. Dakle, džennet je cilj. Allahu zadovoljstvo je cilj. Kao što dunjalučar ima cilj, samo dunjalučki, da zaradi, da napravi kuću, da napravi karijeru, da nešto dunjalučki postigne. A nije to ni vjerniku zabranjeno, ali nije vjerniku to krajnji cilj. Kao što dunjalučar ima taj svoj cilj, i ti ja mora da imamo pravi cilj. A to je Allahu zadovoljstvo i vječna nagrada u džennetu. I dva su uslova da bi do toga došao. Da Allahu daš svoj život i da mu daš svoj metak. A to ne znači da nećeš imati sve ono što želiš u okviru onoga što ti Allah omogućio. Allah traži život, tvoje vrijeme, da podrediš svoj život njemu i traži tvoj imetak. Da ga zaradiš na halal način, da ga udjeliš onako kako treba, da živiš na način da ti je imetak sredstva, ne krajnji cilj. Jer većina ljudi zato što imetak shvati kao krajnji cilj, izgubi onu vječnu nagradu Allahu zadovoljstvo. Zato, braćo i sestre, mladići i djevojke, ne izgubiti osjećaj za vezu sa Allahom. Najvrednije što možemo da naučimo ovdje. Nakon toga dolazi teoretski dio propisi ovako ili onako treba da postupamo. Jer ne znači ti ništa sve informacije na svijetu ako tvoje srce ne osjeća stid prema gospodaru. Ne osjeća zahvalnost prema Allahu. Neki dan sam bio s jednim mladićem i kazao sam razmišljat ću o tvojim riječima. Postidio si me i prenosit ću i dalje. Kaže, vjeruj mi, Hafize, nezgodno mi je ovo kazati, ali da mi objasni kako da ovo, kako da se nosi s ovim. Kaže, ja se ujutro budim. Ujutro se budim kad ustajem na sabah. I strah me Allaha koliko mi je dao, a kako mu malo vraćam. Ovim riječima kaže. Strah me Allaha koliko mi je dao, a kako mu ja malo vraćam, jer znam svoje slabosti. Znam svoje nedostatke. Znam da mogu više dobro uraditi. Rekao, Allah te je počastio najljepšim darom, a to je dar svijesti o Allahu Dželešanu. Ustraj na tom putu i nemoj da se uzoholiš da smatraš da si bolji od drugih. Nego njeguj taj dar, razvijaj ga i podstiči druge da budu tako svjesni gospodara. Molim Allah da nas na tom putu, ako Bog da, pomogne i da budemo od onih s kojima je on zadovoljan na dan kad se sa njim sretnem. Amin, arhamar rahimin. Da prvo ćemo sada dovolj Fatihu imamu Buhariću, hadijsku zbirku čitamo. Lidan lillahi ta'ala Fatiha. I dalje se naravno nalazimo u knjizi koja govori o ezanu. Ezan je naš ponos, naravno. Ezan je naša čast. Ezan je Allahu poziv. Kazao sam prošli put i nadam se da ćete zapamtiti tu rečenicu. Kada jedan mladić mi kazao, kad čovjek kaže ne klanja, kad mladić ili djevojka ne klanja, nije kaže samo posebno problem je što ne klanja, ali nije to suštinski problem. Problem je što u biti kad ne klanjaš namaz,
To je znak da tebe Allah ne zove sebe. To je bolnije od samog tog tvog neobavljanja namaza. To je znači da te Allah sebi ne zove. Zamislite subhanallah to. A svako hoće da ga zovne direktor na radnom mjestu. Voli da ga zovne u kancelariju, neki mu šeref, čast mu neka. Svako bi volio da ima dobru konekciju sa načelnikom, gradonačelnikom, jer su utjecajni, pitaju se dunjalički nešto. Sa predsjednikom države, završavaš neke stvari. Zamisli, Allah te sebi zove. I tebe važnije da budeš sa nekim od ljudi, a ne sa svojim gospodarem. Zato neko će kazati što samo potencira, vjerujte, potencirat samo priču. Jer kad krene da klanja namaz, neko ko ne klanja namaz, on je odlučio da mijenja svoj život iz korijena. I tu je smisao. Dakle, podstičimo jedni drugi na namaz. Nas ovo poglavlje čitao i vidite, imam Buhari od početka kad govori i o imanu, o znanju, nakon toga ide poglavlje i o abdestu, i o gusulu, i o namazu, i o ezanu. Na početku sami svoje knjige uvijek potencira konekciju i vezu sa Allahom Dželešanom. Kad ta veza bude bila dobra, bit će i dobre i ostale veze ako bude. Namaz je nešto što treba da jedni drugi podstičemo na to. Uvijek se sjetim one predaje subhanala, kad govorimo knjiga o ezanu, kada jedan halifa ušao u džamiju i vidi jednog dječaka klanja namaz onako stameno, čvrsto, predano, nepokolebljivo, i pita ga kasnije, ko si, čiji si ti? Kaže, ja nemam ni oca ni majke. Kaže, jel pristaješ na to da se ja brinem o tebi? Kaže, pristajem, ali pod nekoliko uslova. Prvi uslov, kad budem bio gladan, da me nahraniš. Kaže, ovaj, pa to je meni lako. Drugi uslov, kad budem bio žedan, da me napojiš, ma to mi je još lakši. Treći uslov, kaže, kad mi se odjeća moja pohaba, da mi novu odjeću kupiš. Ma sine, ne sihiraj se, završeno. Koji je, kaže, zadnji uslov? Kaže, četvrti uslov jeste da kada umrem i odem s ovoga svijeta, da me proživiš, da mi grijehe moje oprostiš i da me u džennet uvediš. Onda ovaj kaže, pa ti znaš, sine, da ja to ne mogu, to pripada Allahu, ja ti mogu dati dunjaluk, ali to pripada gospodaru. A pasite, kad klanja neko namaz sa istinskim ubjeđenjem u Allah, subhanahu, kad je svjestan da od Allaha dolazi sve, kad ga odgoji namaz, što stalno ponavljamo ovdje, kaže taj mladić tome vladaru, kaže, onda me prepusti onome koji će mi dati sve četvero i nikad mi to neće prigovoriti u životu. Onaj ko traži od Allaha sretanje, onaj ko traži od ljudi, ostaće nesretan. Moraš od ljudi, naravno, nekada je tražiti, moraš nekada ju raditi uslugu, ali suština da naše krajnje traženje, naša najveća nada i naša uzdanca u Allaha bude. To je poenta namaza. I onda kad dođeš u situaciju da na radnom mjestu treba da slažiš, da prebaciš odgovornost na kolegu, kad treba da se izvučeš zato što si pogriješio, znaš, pa ima Allah pred kojim ja stojim. I neću da uradim nešto što će me kod Allaha osramotiti. Nešto što će mi kod Allaha problem napraviti. Pa i ako pogriješi, vrati se svome gospodaru. To je namaz, tu snagu insanu daje. I zato namaz ima pet puta dnevno se obavlja, kako bi čovjek mogao, naravno, da se uvijek iznova vraća gospodaru. Poglavlje do kojeg smo došli jeste poglavlje El Qira'etu fil Asri, učenje Kur'ana na ikindi namazu. Naravno, prošli put smo govorili o podne namazu, sad govorimo o ikindija namazu. Interesantno, riječ El Asr, što znači Salatul Asr, ikindija. Isto značenje riječ Asr u arapskom jeziku ima kao vrijeme. Vrijeme, zašto vrijeme u arapskom jeziku se kaže isto kao ikindija? Pa zato što kada Allah kaže vela asr, tako mi vremena, innel insane lefi husr, čovjek zaista gubi. Tu Allah govori o vremenu koje ističe, curi čovjeku. Allah se kune vremenu koje neumitno prolazi svakom insanu. Neumitno prolazi insanu. I nije rijedak slučaj, znate, braćo i sestre, da ljudi isplaniraju svoj život, isplaniraju sedmicu, godišnji odmor, isplaniraju svoje školovanje. Allah dadne da taj dan kad su planirali ne dočekaju sutradan. Allah je kada, iznad svega. Vrijeme svima nama prolazi. I Allah se kune vremenu koje prolazi čovjeku. Kao da upozorava gospodar kad kaže vel asr, tako mi vremena. Kao da kaže, čovječe, vrijeme ti prolazi. De razmisli u šta ti vrijeme ide. De razmisli u šta ti život prolazi. A i onaj koji je na namazu treba da postavi to pitanje sebe. Jedno od najvećih iskušenja, braću i sestre, kazao sam malo prije, može da bude kad mi, možda i formalno smo na namazu, a zanemarimo da se i klanjamo formalno, ali vremenom, godinama, i možda u jednom trenutku priznaš sebi,
udaljio sam se od Allaha. Nisam danas ko što sam nekad bio. Više sam prije Kur'ana učio. Više sam na namazu bio. Više sam dobra hizmetio i radio. Dakle, vrijeme koje prolazi, samo da razmišljamo, to vrijeme prolazi. Onda čovjek mora imati ozbiljan odnos prema vremenu. I Kindija se zove Asr zato što je to, dolazi taj namaz nakon što ističe dan. Znate, na isteku dana dolazi i Kindija namaz. I odatle arapska riječ Asir. Asir znači suk. Suk nastaje tako što se ističe, odnosno cijedi neko voće. I zato je, dakle, arapski jezik ima puno tih konotacija i poveznica, ali zapamtimo salatu, Asr je i Kindija. I ovdje se govori o Kindiji, neki učenjaci kažu da je jedan od najodabranijih namaza i Kindija namaz. Kao što Allah kaže, hafidhu ala salavati wa salati l-vusta. Čuvajte namaze, posebno srednji namaz. Pa neki kažu to je i Kindija namaz kao srednji namaz, a neki kažu to je sabah namaz, jer ako se računa od akšama, onda sabah bude kao središnji namaz. U svakom slučaju, Kindija je namaz koji mnogi zanemaruju, namaz koji dolazi prilikom isteka radnog vremena, na umoru, nakon kraja dana, kada su ljudi sa porodicom, i mnogi zanemare taj namaz. Spominje se u nekim predajama, Allah najbolje zna u knjigama koje govori o velikanu, jednom sultanu Fatihu, da kaže, on kada je išao na Istanbul, na Carigrad, kazao je, neka u prvom redu, neka istupe, neka među prvima u mom redu, u mojoj vojsci, budu, kaže, oni koji nikada nisu propustili i kindijske sunnete. Jer samo to kazi, konekciju sa poslanikom, sallallahu alaihi wasallam. I onda će on, ako ima jaku konekciju, sutra kad se bude borio, sjetit će se šta je prolazio Resulullah, pa će lakše svoj džihad i svoju borbu da provede. I na tom putu, u tom kontekstu, treba da razmišljamo. 761. hadis glasi ovako, hadethena Muhammed ibn Yusuf, kale hadethena Sufjan anil Ameš, an Umare, an Umeirin, an Ebi Ma'mer, kale. Pričao nam je Muhammed ibn Yusuf, njemu Sufjan prenosići od Ameša, on od Umare ibn Umeira, ovaj od Ebu Ma'mera, koji je rekao, kultu li Habab ibn al-Aret. Pa sam, kaže, upitao Hababa ibn Ereta, jednog od ashaba poslanika, sallallahu alaihi sallam, specifičan jedan ashab, upravo poznat po tome da je trpio mnogobrojne bolove i iskušenja da bi ostao u svojoj vjeri. Kažu da su mu, subhanala, mušici su mu žigosane vatru mu stavljali po njegovim plećima i po njegovim leđima. I jedne prilike, kad je još za vrijeme Hazreti Omera halife, razgovarao su ko je od ashaba prošao najveće patnje. Pa kažu Bilal, pa kažu ovaj ashab, pa Amar ibn Jasir, pa njegova poroca. Kaže, tada je u tom trenutku je Habab ibn Aret podigao svoju košulju i pokazao, kažu, od čitavog, od vrha leđa, pa sve do iznad svoga pasa, kaže, čitao njegovo tijelo izranjavano, bilo crne su, kaže, tu fleke, rupe, rane bile, ostale su mu tragovi od toga kako su mu vatru živu stavljali na njegova leđa. Kaže, nisam ostavio Muhammeda i ono s čim je Muhammed došao. Pazite, Allah je njima, nije nama kolekciju dao, ne traži se od tebe, od mene tu. Ali daj makar da imamo neke principe, iole jake, koji se držimo, pa neću, brate, da slažem, pa makar bi zadnje bilo. Pa neću da ukradem, da će mi Allah bolje nešto. Pa ako pogriješim, pa ogovorim, pa uradim grije, Allah oprosti mi. Ali to su principi kojima se moramo vraćati. Kod nas ljudi danas zbog 5, 10, 15 maraka, zbog sitnih interesa, prodaju čitavu svoju vjeru. Izneveri Allah njegovog poslanika. Zbog sitnih interesa neki. Što kažu, kod nas u narodu, prodali svoju vjeru za večeru. Subhanallah. To je lekcija koju učimo od Habab ibn Ereta. Pa je upitan bio on. E kane nebiju sallallahu alaihi ve sellem jakorau fi zuhri u al-asri. Pitaju ga, je li poslanik alaihi salatu ve selam učio na podne na ikindi? Je li učio? Pitaju tabini, ashaba, je li Resulullah sallallahu alaihi ve sellem učio išta? Znamo da se uči u sve. Ali je li učio on? Evo, mi ga pratimo. Da li je on učio išta na namazu, na podne na ikindi? Kale neam. Pa je rekao Habab ibn Ret, da, jeste, učio je. Gledajte onda pitanja, subhanallah. Kažu, to se zove muđalesetu salihin, u ovoj terminologiji duhovnog puta, druženje sa čestitim Božim robom. Bilo je, kaže, ljudi koji su, kaže, tražili, jesli, kaže, ti vidio nekog u prvim generacijama, jesli, kaže, ti vidio nekoga, ne znam, od tabi tabeina, kaže, jesam. Onda kaže, daj da se družim s nekim koji je gledao nekoga, koji je gledao nekoga, koji je gledao Muhammed, alaihissalam. Za ta veza neka, daj, kaže, da vidim, eto, ja nisam imao priliku, ali daj da vidim nekoga, koji je vidio nekoga koji je možda vidio Muhammed, alaih salam. To je taj osjećaj kad imaš poštovanje prema onome kome se moramo vraćati.
našem gospodaru, naravno, i njegov miljenik Muhammedu, alejhi salatu vesselam. I gledajte sad pitanje. Bi eji šejin kuntum ta'lemune qira'atehu, po čemu ste, kaže, znali da je učio? Hajde, ti si mi rekao, ja ti vjerujem. Ali po čemu ste znali, hoću da mi bude jasno. Hoću da zamislim svoga miljenika. Hoću da ga ima, ako ga nisam vidio, daj da ga makar zamislim u svome srcu, u svojim mislima, pa da molim gospodara da sutra me prepozna ako sljedbenika svoga. Zašto mi imamo tako lijepe i jasne i detaljne opise Muhammeda alejhi salatu vesselam? Jeste razmišljali kad o tom? Uzmite, nabavite Vrlina Allahovog poslanika od imama Tirmizija. Ta knjiga je u stvari Šemail. Odlike Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa opisan u svim svojim situacijama, u svim, da kažem, životnim izazovima, njegov izgled, oblik, način kretanja, hodanja, jela, spavanja, velika, mala, nužda, opisano do kraja. I to treba da znam, da bi se mi mogli njemu približiti. Šta mislite, što su nama ashabi to prenijeli tako detaljno? Je li to neka fizička dimenzija, samo onako, zato što su fizički htjeli samo da... Zato što su ga voljeli, braće i sestre. Zato što su srca njihova izgarala od ljubavi prema poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. I mi znamo, kad volimo nekog, bitno nam je i kako hoda, i kako se rukuje, i kako obavlja. Gledamo to. Mi, djeca, gledamo uzor u svojim roditeljima. Učenik gleda u svom učitelju. A oni su imali najboljeg nepogrešivog učitelja. Ta njihova ljubav je takva bila. Gleda, on pita, kako ste znali, vola, da je učio? Jer uči u sebi, znamo da uči u sebi. Kaže, Habab kale bil tirabi lihjeti. Tako što mu se pomjerala, kaže, njegova brada. Vidjeli smo da bi se pomjerala u nekim trenucima njegova brada i onda je to bio znak da on uči, izgovara harfove, izgovara ajete dok obavlja namaz. E sad ja bih iz ovoga hadisa koji je vrlo jednostavan, manje više nemamo neku fiksku pravnu poruku veliku, osim naravno da imam je taj koji ima obavezu da uči u namazu, kad klanja i podne i ikindiju, može nekada učiniti, kao što smo u prošlom hadisu naučili, da podigne malo svoj ton, da bi podsjetio džemat da on uči Kur'an, a oni koji klanjaju za njega, doći ćemo kasnije do tih hadisa, po našem učenju, po našem mezhebu, nisu dužni, nisu obavezni da uče, jer je učenje imama njegovo učenje. Ima i drugi stavova koji su također ispravni, da onaj ko klanja iza imama može i za sebe da, također za sebe da uči, ali mi slijedimo ovaj stav. A gledajte sad ovdje, braćo i sestre, za razmišljanje sad ti hoću da zaokružim. Ovaj osjećaj, kad ovaj tabin i kada ovi čestiti ashabi opisuju poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, po čemu ste znali, kaže. Ja bih volio zaista da mi počnemo bivati ljudi koji traže, koji ispituju. Evo, Lejletul Kadr je iza nas. Smisao Lejletul Kadra je da tražimo nešto. Ko od vas, ne morate meni govoriti, ali ja postavljam pitanje sad retorički, ko od vas kad čita Kur'an, pa i prijevod sami, postavlja pitanje sebi, jesam li ja ovakav ili nisam ovakav? Jel mene Allah ovdje spominje po dobru, ili sam možda sad ovdje ubrojan među onih koje on ne voli? Braćo i sestre, to je pristup kojem su nas ashabi naučili. Po čemu se pita, on se raspituje, njemu je stalo da sazna. Hoće da razumije stvar, do kraja da mu bude jasno i da se preda potpuno toj pravoj vjeri. Ja bih zaista volio, evo ovdje, da ovo pitanje postavimo, šta mi tražimo? Vjerujte, imate ljudi koji znaju tačno kad je serija i kad je utakmica. Tačno na kojem kanalu, tačno sastav zna, sve zna detalje. Pa vrati, pa pregleda seriju, pa pregleda film, pa zna linkove, torrente, zna gdje je koji film, zna tačno gdje treba šta da nađe, zna da nađe tu. Kad mu treba neko vjersko pitanje, ne zna ni koga da pita, a što je najgore i ne interesuje ga puno. Mi moramo tu znatiželju da probudimo, braću i sestre, znatiželju. Kad probudimo znatiželju, onda moramo buditi naša srca za takvalukom, za imanom. Meni ljudi često postavljaju pitanje, ali ću vam kazati iskreno da većina pitanja koje ljudi postavljaju, odgovori su jasni. Manje više stvari su to jasne. Treba da uradi ili ne treba da uradi. Često su sumnjive stvari u pitanju, a onda vidiš da ljudi zbog nedostatka povjerenja u Allaha pribjegavaju traženju nekog lakšeg odgovora ili nekog rješenja koje možda nije pravo rješenje. Ali, braćo i sestre, poenta, traži istinu, traži rješenje, traži Allah. To učimo od tabina, to učimo od ashaba. Kako ste, kaže, znali to? Po čemu ste znali? I onda ti, kad tražiš, kad pitaš, pa pitaš efendiju, pitaš svoga profesora, pitaš šejha, pa je li to sigurno, je li meni to grijeh tako kad uradim? Ali nemoj da tražiš rješenje shodno svome nefsu, nego ti tražiš Allaha da se njemu predaš.
Kod nas ljudi hoće da svoje mišljenje stave ispred svega i onda da traži ono što će mu njegovo mišljenje odgovoriti. I zato bih volio ovdje, evo, da sa vama podijelim za razmišljanje nešto što su nam učenjaci naši postavili kroz pet rečenica. Subhanallah. Kad tražiš nešto. Evo, ovaj hadis mene podsjetiće na to da mi se raspitujemo šta je i kako je postupao poslanik alejhiselatu vesselam. I zašto nam ulema treba? Zato što nam slože stvari tako jasno, da mi samo treba da postavimo sebi pitanje, kad pročitamo to, kad čujemo, da srce svoje tražimo. Vjerujte, mi danas znamo puno, lako mi nađemo informaciju. Problem je što srce ne nađemo često. Znamo mi da ne treba tako, ali eto opet pitam, tražim, može li mi neko opravdati, ohalaliti, pa eto je li u redu ovako ili onako. Mi treba srce svoje da tražimo. I zato evo, za razmišljanje, sad im da zaokružimo ako voda. Prva stvar, zapamte, mladići, djevojke, pravilo jedno. Kad tražiš Allaha, da ovo znaš. Kad tražiš istinu, da ovo znaš. Prvo pravilo, nemoguće je nešto ostaviti radi Allaha, da ti Allah ne uzvrati bolje. I da vjeruješ u to, kao što vjeruješ da si jutros ustao na svoje dvije noge, da si doručkovao ili da si hodao, da si klanjao ili bilo šta drugo. Da vjeruješ u to ubjeđenjem kojeg nema sumnje. Kad ostavim radi Allaha haram, Allah će mi olakšati halal. Kad tražiš Allaha, ima je to na umu. Kad tražiš rješenje, odgovor na pitanje koje postavljaš, ima je ovo na umu. Druga stvar, nemoguće je zapamtiti, pokoriti se Allahu, a propasti. Nemoguće je da se pokoriš Allahu, kad tražiš istinu i njega, da se njemu pokoriš, a da propadniš. Treća stvar, nemoguće je griješiti prema Allahu, a uspjeti dugoročno. Vjerujte. Nemoguće je griješiti, a uspjeti. Kad tražiš odgovor, kad tražiš istinu, kad tražiš gospodara, znaj da je nemoguće griješiti Allahu, a uspjeti. Jednom je pričao jedan ahbab, živi u jednom gradu u Evropi, bavi se onako nekim svojim poslom i ima priliku da radi sa dunjalčarima, nemuslimanima, nevjernicima. Kaže, znam, kaže Amare, čovjeka drži javnu kuću. Subhanallah, gledajte, on učestvuje u grijehu koji razara društvo, koji razara porodice, zbog čega je Allah srdit. I on to ne da čini, nego potpomaže to. I poziva u šeitanovu kuću. Kaže, Amare, znaš šta je, kaže, bilo? Godinama je radio, uspješan, ima od toga dunjalčku korist. Uspješan u dunjalučkom smislu. Allah ga je, kaže, iskušao da njegovo dijete, njegov sin, ima, kaže, rak mokraćnih kanala. I iskušao ga gospodar preko onoga što mu je najvredniji. Jer je nemoguće griješiti Allahu, a uspjeti dugoročno. Neko to spozna na dunjalku, nekog Allah tek na ahiretu otkrije mu istinu. Četvrta stvar, nemoguće, zapamte, poniziti se pred Allahom, a ne postati uzdignut. Kad tražiš Allaha, kad tražiš odgovor na pitanje, ponizi se pred Allahom. Ti tražiš istinu, tražiš Allaha. Ti ne tražiš rješenje koje tvom čeif odgovara, nego tražiš istinu i tražiš Allaha. Pa kad se poniziš pred njim, znaj da je nemoguće da to ne uzdigne. Ljudi danas, koliko sam puta rekao, hoće da ih neko cijeni, da ih poštuje, da im ustaje kad dođu, da im lajkuje statuse, da im tamo ovamo nešto. Pa nemoj da ti bude to cilj. Cilj je poniziti se pred Allahom. Cilj je gospodar. A ako se poniziš pred Allahom, nemoguće da te on ne uzdigne. I zato, znajte, čim kreneš nekoga puno za rukav da vučeš, prva osoba koja će te osramotiti je ta osoba. Nikog ne vučite za rukav. Nikog ni za šta ne molite. Samo se pred Allahom. Ponizi se pred Allahom. Nemoguće da te on ne uzdigne. I posljednje pravilo od ovih, da kažem, pet zakona koje nam je Allah dželešanuhu dao, jeste nemoguće uzdizati se nečim mimo Allaha, a da te Allah nakon toga ne ponizi. I zato kad tražiš odgovor, pitanje imaš, dilemu, rješavaš neko životno veliko važno pitanje, udaja, ženitba, brak, posao, odlazak na drugo radno mjesto, odlazak u Evropu, ostanak ovdje, kupiti ovo ili ono, postupiti prema roditeljima ovako ili onako. Ljudi hiljade pitanja imaju. Imaj na umu. Kad ostaviš nešto radi Allaha, Allah će ti vratiti bolje. Kada se pokoriš Allahu, uspjećeš ako Bog da. Ako griješiš prema Allahu, nećeš uspjeti, pa makar u početku mislio da si uspio. Kad se poniziš pred Allahom, on će da te uzdigne i kada se ti uzdižeš s nečim, a ne sa Allahom, uzdižeš se novcem, parama, položajem, imetkom, snagom, ljepotom, znaj da će te Allah zbog toga
poniziti, pa makar nakon nekog vremena. Molim gospodara da nas počasti, da ove stvari razumijemo. Da budemo poput ashaba koji istinu traži, kojima je stalo kako je Resulullah klanjao, kako je živio, po čemu da poznajemo i znamo ispravno kako da postupamo. Molim gospodara da nas počasti, da budemo od onih koji će platiti cijenu odlaska u džennet, a to je da svoje živote i svoje imetke podredimo Allahu, gospodaru svih svjetova. Amin. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar, oprosti nam grehe, nemoj nas kazniti. Gospodar, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, najvećim te imenom tvojim molimo da la ilaha illallah stane u srcima našim. Gospodar, nemoj nas učiniti od licemjernih robova svojih. Gospodar, molimo te, pokri naše mahane. Allahu, znamo da imamo puno grijeha, al znamo da je milost tvoja veća od naših grijeha, pa te molimo, grijehe nam naše oprosti. Gospodar, daj da redovno klanjamo namaze. Allahu, daj da nam namaz bude najljepši dio našega dana. Gospodar, daj nam snage da grijehe koje činimo ostavimo. Gospodaru, počasti nas da dočekamo još jedan mubarek mjesec Ramazan. Allahu, daj da imetak zarađujemo na halal način. Gospodar, daj da imetak trošimo onako kako si ti zadovoljan. Gospodar, počasti nas da ne budemo od onih kojima će život isteći, a ti nisi zadovoljan sa nama. Gospodar, počasti nas da budemo dio rješenja, ne dio problema. Allahu, daj da svoj život i svoj imetak podredimo na putu robovanja tebe. Gospodar, počasti nas da budemo od onih koji ostavljaju stvari radi tebe, pa nam ti bolji zamijeni. Allah, daj da budemo od onih koji poniženje ne čine i koji se uzdižu samo imenom tvojim. Gospodar, počasti nas da budemo od onih koji su pokorni tebi kako bi uspjeli na oba svijeta. Gospodaru, kada pogriješimo, daj nam snage da jedni drugima oprostimo, da se tebi pokajemo. Onaj koji je bolestan, podari mu zdravlje, onaj koji je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj koji ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, daj da ispit svoj položi. Onaj ko traži hajrli bračnog druga, gospodar, daj mu da nađe lijepo na faku i svoju sreću. Gospodar, onaj koji na nekom iskušenju, ti mu pomozi iskušenje njegovo da prođe. Gospodar, počasti našu omladinu da se vrati islamu na najljepši način. Allah, daj da na dunjaluk ne bude najveća briga. Neka na najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Gospodar, daj da na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti, ti budeš zadovoljan sa nama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.